Ovo je uspomena i na one čiji se grob ne zna, kao i desetine i stotine hiljada oni koje je odnijela rijeka Sava, rekao je načelnik opštine Kozarska Dubica Mile Zlojutro, dodajući da je tadašnja Bosanska Dubica jedna od opština u cijelom svijetu koja je najviše stradala u Drugom svjetskom ratu, jer je od 33 hiljade stanovnika izgubila 17.400. Godinama se sjećamo te žrtve, sjećamo se zločina genocida, da li njega neko priznao ili ne, on to za nas jeste. Učestvujemo u programu svake godine obilježavanju prestanka tog zločina, odnosno proboju logoraša i gašenju logora u Jasenovcu. Na našem području je najveće srpsko stratište, Donja Gradina, sigurno najveći srpski grad pod zemljom. U okviru obilježavanja bit će promovisana i knjiga o sudbini 169 logoraša koji su preživjeli zadnje dane logora. Naime, toliko ljudi je preživjelo zadnje dane logora Jasenovac, a u samom proboju preživjelo je 100 od 1000 i nekih 600, koliko krenulo proboj, preživjelo je samo 102. Posljednja grupa logoraša u Jasenovcu je 22. aprila 1945. godine izvršila proboj, čime je ovaj logor prestao da postoji, a 2. maja u njega su ušle jedinice partizanske vojske.